Takođe nagradu 28. decembar za oblast prosveta i obrazovanje dobio je gospodin Milutin Savić, nastavnik stručnih predmeta u području rada saobraćaj u tehničkoj školi u Pirotu. Gospodin Savić je diplomirani saobraćajni inženjer, rođen 1951. godine u Pirotu, gde završava osnovnu školu i gimnaziju. Na Saobraćajnom fakultetu u Beogradu diplomirao je 1979. godine. Do 2002. godine karijeru vezuje za organizaciju drumskog saobraćaja, a nadalje svoje iskustvo inkorporira u nastavničku karijeru u tehničkoj školi. Od 2004. godine član je tima zajednice saobraćajnih škola Srbije, koja ga 2010. godine kao najboljeg nastavnika u svom području rada bira za recenzenta novih udžbenika i priručnika iz oblasti saobraćaja. Njegovi učenici su u proteklih 8 godina na republičkim takmičenjima saobraćajnih škola uvek bili među najuspešnijim, a 2014. godine njegova škola je i najbolja u Srbiji.